Što onda učestvujemo? Šta radimo mi onda? Evo sad ću ti kažem što. Svi koji pređu 3 ili 5% iz budžeta Republike Srbije dobijaju za svaki poslanički mandat 21.500 eura. Svi koji prođu 3%. 55. Što više poslanika, to više keša. Sad zamisli 10 ljudi po 21.000 eura i 500 za poslaničko mesto. To je 220.000 eura. A nije tu kraj. Svi koji pređu 3 i 5%, pokrivaju se troškovi njihove kampanje u iznosu od 170.000 eura. Odmah dobije keš 170.000 eura. Čim pređe 3%. U slučaju da jedna lista osvoji polovinu poslaničkih mesta, po tom osnovu će steći